Avioni lete prvenstveno zbog oblika krila. Donja strana krila je ravna i ispod nje visok tlak zbog manje površine. Gornja strana krila je zakrivljena te je ispod nje nizak tlak. To je zbog veće površine te strane krila. Zbog razlike u tlaku nastaje sila uzgona. Zbog nje avioni lete. Jel ovo čovjek? Ajmo ga pojesti. Baš izgleda ukusno. Čekajte, možda je on dobar. Ali prvo reci nam tko si. Ja sam Ivo Tartalja, gradonačelnik Splita. Pomagao sam ljudima da im život bude bolji. Ljudi su me voljeli jer sam se zalagao za njih. Odvedimo ga u Štakograd. Neka gradonačelnik odluči što želi s njime. Sviđa mi se ovaj Štakograd. Mogu li živjeti ovdje? A zašto bismo te primili? Ti nisi jedan od nas. Istina. Ali želim biti dio vaše zajednice. Ok, daću ti priliku. Proglašam Ivu Tartalja građaninom Štakograda. U Splitu sam otvorio galeriju umjetnosti. Uz vaše dopuštenje otvorio bih ju i ovdje. U redu, zvuči za njih.